Ministar financija i privrede Mlađan Dinkić i direktorka preduzeća 8. mart Nađa Arslanagić potpisali su ugovor na osnovu kojeg će država sa po 5.000 evra subvencionisati otvaranje više od 140 novih radnih mesta u ovoj fabrici čarapa. Kako je istaknuto, sa novim zapošljavanjem broj radnika u ovoj fabrici popeće se na 800. Ministar Dinkić i direktor preduzeća Tehnokop Mitar Nikolić potpisali su ugovor na osnovu kojeg će u ovoj firmi posao dobiti 55 radnika, čije zaposlenje će država subvencionisati sa po 4.000 evra po radnom mestu. Uz pomoć stranih partnera i banaka, ovo preduzeće završava prvu fazu investicije vredne 2,5 miliona evra. Osnov proizvodnja, osnov izvoz i osnov zapošljavanje. To nam je svima cilj, kako nama lično, tako i našoj zemlji. To je nisko akumulativna grana, još uvek dovoljno nerazvijena, međutim, radimo na najsavremenijim metodama, najsavremenija tehnologija je ugrađena i investicija treba se završiti za 3 do 4 meseca. Ministar Dinkić je istakao da se ovim smanjuje nezaposlenost kao glavni problem Srbije, a samim tim i Subotice. On je posebno naglasio da se potpisivanjem ova dva ugovora demantuje da država pruža podršku samo stranim kompanijama, a da je 8. mart primer preduzeća u kojem posao pronalaze radnici svih generacija, a ne samo mlađa radna snaga. Na osnovu takvih investicija pre svega zapošljavamo ljude, ali pomažemo da se poveća naš izvoz i vlada će i u narednom periodu boriti se za zapošljavanje i za pomoć ovakvim firmama kao što su 8. mart i Tehnokop. Dinkić je boravio i na Paliću gde je prisustvovao otvaranju kongresnog centra na Velikoj terasi. Radi se o novini u ponudi kongresnog turizma Palića, koji je na ovaj način dobio 3 nove sale u ponudi sa oko 400 mesta. Radi se o još jednoj investiciji preko preduzeća Park Palić, od čijeg usnivanja je za razne namene na Paliću uloženo 7 miliona evra. Želimo da što više ljudi vidi ovaj objekat i svi da se osjećaju kao kod svoje kuće i da ga preporučuju i da naravno rezervišu za svoje aktivnosti ovaj prostor. Ministar financija i privrede najavio je dalju podršku razvoja turizma na Paliću i podsjetio da je od 2006. do danas država u Palić uložila 550 miliona dinara. I dalje će republička vlada podržavati finansijski Palić zato što je ovo nešto što je nacionalni biser i treba investirati i sa stilom i sa srcem, jer ko jednom dođe na Palić, vraća se. Velika terasa obnavlja se od 2006. godine. Do sada je u nju uloženo oko 300 miliona dinara.